Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o Republici Slovačkoj i njenom drugom delu njenog evropskog puta, od blokiranih pregovora do članstva u Evropskoj uniji. Nastavljamo tamo gde smo stali prošli put, dakle, razmatramo izveštaje Evropske komisije o napretku država kandidata. Došli smo do 2002. godine, tako da prema tom izveštaju iz 2002. godine Slovačka je nastavila da ispunjava političke kriterijume iz Kopenhagena. Napredak je primetan i uočljiv i u pogledu strukture i funkcionisanja administracije, posebno uspostavljanjem kancelarije za državnu službu i izgradnjom decentralizovanih regionalnih uprava. Međutim, došlo je do, reklo bi se, očekivanog kašnjenja u primjeni zakona o državnoj službi koji je godinu dana ranije donet. Ali ono što je važno je po pitanju nezavisnosti pravosuđa da su nastavili dobar tempo reformi, u smislu da su nastavljeni dalji koraci ka jačanju nezavisnosti pravosuđa, usvojeni su ključni zakoni i konačno je formiran sudski savet, odnosno savet sudstva. Takođe je uočen i napredak u borbi protiv korupcije. Nastavila je da Slovačka da poštuje ljudska prava i slobode. Posebno su ojačani zakonodavstvo i administracija za sprovođenje tog zakonodavstva za borbu protiv trgovine ljudima. Ono što je važno, a odnosi se na unutrašnje poslove, jeste da je usvojen zakon o azilu, kojim se između ostalog predviđa osnivanje nezavisnog tela koje će delovati kao drugostepena instanca u postupku odobravanja azila. Takođe su uloženi i značajni napori u praksi kada je reč o sprovođenju i zaštiti manjinskih prava. Konkretno je uvedena kancelarija vladinog predstavnika za pitanja Roma, dakle kao posebna institucija koja se bavi pitanjem Roma u Slovačkoj. Unapređena je već postojeća strategija za Rome i povećana su finansijska sredstva, ono što je bila zamerka u izveštaju iz 2001. godine. Naravno, Slovačka nastavlja, kada je reč o ekonomskim kriterijumima, da bude funkcionalna tržišna ekonomija i 2002. godine, a i svake sledeće godine. Nastavak njenog reformskog puta bi trebalo da je omogući da se nosi sa pritiscima konkurencije i tržišta unutar Unije. Takođe, tačno je da makroekonomska situacija može da se poboljša i da to zahteva neke mere za smanjenje fiskalnog deficita, kao i deficita tekućeg računa. Međutim, prisutan je još uvek problem nezaposlenosti, koji zahteva čitav niz strukturnih reformi da se sprovedu. Kada je reč o usklađivanju zakonodavstva, Slovačka je postigla dobar napredak u pogledu jačanja administrativnih kapaciteta po poglavljima, a oni sektori u kojima je ostvaren samo ograničen napredak jesu regionalna politika i koordinacija strukturnih instrumenta, odnosno upravljanje strukturnim kohezionim fondovima Evropske unije. Slovačka je 2002. godine značajno povećala svoje ulaganja u životnu sredinu. Međutim, mora da nastavi da ulaže napore ka finalizaciji prenošenja propisa, posebno onih propisa koje se odnose na oblasti prevencije zagađenja i na implementaciju već usvojenih propisa u oblasti kontrole i ispuštanja opasnih supstanci, kao i jačanje administrativnih kapaciteta sveukupno u sektoru zaštite životne sredine. Što se tiče pravosuđa i unutrašnjih poslova, Slovačka je u tom trenutku u velikoj meri usklađena sa Kijem. Implementacija šengenskog akcionog plana je dobro napredovala. I u tom trenutku, dakle 2002. godine, je privremeno zatvoreno 27 od 31 poglavlja. Imajući u vidu taj napredak koji je postignut, komisija tvrdi, odnosno kaže da misli da će Slovačka biti sposobna da preuzme obaveze
iz budućeg članstva u predviđenom roku. Došli smo do poslednjeg izveštaja, dakle izveštaj iz 2003. godine. U njemu se kaže da se obaveze zatvaranja u vezi sa reaktorima 1 i 2 u nuklearnoj elektrani Bohunice moraju poštovati, dakle da je to ključna stvar na koju se Slovačka obavezala. Ta stvar je zapravo bila i jedna od retkih problematičnih stvari, vidjet ćemo nešto kasnije da se javnost nije baš blagonaklono prihvatila zatvaranje tih nuklearnih elektrana. Ali da se vratimo dakle, na izveštaj, makroekonomski učinak je 2003. godine značajno poboljšan, iako su naravno ostale još neke primetne neke neravnoteže. Slovačka vlada je krenula od tog trenutka dublje da se nosi sa problemom strukturalne nezaposlenosti. A što se tiče ukupnog administrativnog i pravosudnog kapaciteta, komisija konstatuje da postoje dovoljni uslovi za sprovođenje od strane slovačke javne uprave, ali da postoje naravno prostor za poboljšanje u svakom od tih sektora pojedinačno. U oblasti javne uprave potrebno je još povećati broj osoba. Dakle, onih 1200 ljudi koje je dodatno angažovala slovačka vlada nije dovoljno. Dakle, treba još ljudi koji se bave pitanjima vezanim za evropske integracije i naravno uz dobro osmišljenu dugoročnu strategiju obuke tih ljudi. Što se tiče pravosudnog sektora, potrebno je ojačati administrativne kapacitete Visokog saveta sudstva, odnosno sudskog saveta, i obezbediti njegovu finansijsku nezavisnost. Ono što komisija nalazi kao zamerku jeste da su neophodni u toj oblasti napori kako bi se smanjilo trajanje sudskih postupaka u građanskim i privrednim predmetima i takođe da se otklone nedostaci u pogledu pravosudne obuke. Kada je reč o borbi protiv korupcije, korupcija i dalje mora da ima visoki prioritet, posebno u pogledu striktnog poštovanja već postojećih propisa. Tako da, komisija generalno kaže za 2003. godine da je Slovačka dostigla visok nivo usklađenosti u većini oblasti, odnosno u većini poglavlja, i da se očekuje da će do pristupanja biti u poziciji da sprovodi AKI, odnosno propise iz svih poglavlja. U određenim oblastima Slovačka, dakle i 2003. godine, mora da uloži dodatne napore da bi završila svoje pripreme za pristupanje. To su dve oblasti. Dakle, to su oblasti politike konkurencije i poljoprivredne politike. Ukupno su to četiri problematična pitanja. Dakle, dve oblasti i četiri problematična pitanja na samom kraju tog slovačkog puta ka članstvu. Kada je reč o politici konkurencije, to jedno pitanje odnosi se na ispunjavanje uslova za prelazni aranžman odobren u sektoru čelika do 2009. godine. U oblasti poljoprivrede ima tri pitanja koje bi morala Slovačka hitno da reši, a to su: prvo pitanje je priprema za uspostavljanje agencije za plaćanja, zatim implementacija integrisanog sistema administracije i kontrole i na kraju unapređenje poljoprivredno-prehrambenih objekata u oblasti zaštite javnog zdravlja. Dakle, time završavamo ovaj pregled izveštaja. Dakle, Slovačka, kao što smo videli, postala članica 1. maja 2004. godine i imala je odličnu, da kažemo, odličnu prvu deceniju u Evropskoj uniji, ali ne samo prvu deceniju. Prva decenija je bila odlična, druga je, da kažemo, još bolja, vidjet ćemo zašto. Zemlja je, kao što smo videli prošli put, u početku bila svrstana među problematične države zbog autoritarnih zloupotreba koje je radio kabinet Vladimira Mečera tokom 90. godina prošlog veka. Ona je 2004. bukvalno jedva ušla u tu grupu pristupnih država, a 10 godina kasnije, 20 godina kasnije, ona se ističe kao, i 10 i 20 godina kasnije se ističe kao jedna uspešna priča tog proširenja iz 2004. godine.
Slovačka je imala dosta opipljivih koristi iz svog EU članstva, dok je istovremeno, pored toga što je imala koristi, ona odigrala stabilizirajuću ulogu, odnosno bila stabilizirajući element tokom krize u eurozoni. Podrška, vidjet ćemo kako je Slovačka zapravo rešila taj, se borila sa problemom krize u eurozoni. Podrška Slovaka prema Evropskoj uniji i danas ostaje snažna. Veća integracija se smatra garantom prosperiteta i stabilnosti zemlje. Većina Slovaka to smatra. Pre globalne ekonomske krize Slovačka je uživala u jednom periodu brzog privrednog rasta, dakle između 2002. i 2008. Ona je zabeležila prosečno svake godine 6% rast od 6% bruto društvenog proizvoda godišnje. To je bilo tri puta više od prosečnog rasta u zemljama eurozone u to vreme. Taj procvat je Slovačkoj doneo nadimak tigar sa Tatra, odnosno tatarski tigar, po lokalnom planinskom lancu Tatra koji se nalazi u Slovačkoj. I taj njen napredak, odnosno napredak tigra sa Tatre, se može pratiti kroz strukturne reforme koje su preduzete pre ulaska u Evropsku uniju i direktne strane investicije koje su te reforme privukle. Slovačka privreda se, zahvaljujući svemu tome, pokazala dovoljno otpornom da se vrlo lako oporavi od krize 2009. i 2010. od krize u eurozoni, bez nanošenja nepopravljive štete njenim javnim finansijama. Za razliku od svojih višegradskih suseda, Slovačka je uspela da se uklopi čak i u taj najdublji nivo evropskih integracija, da se pridruži eurozoni 2009. godine. Treba napomenuti da su kriterijumi konvergencije koji su neophodni da se ispune da bi se ušlo u eurozonu vrlo, vrlo strogi. Dakle, to samo govori u prilog snazi slovačke ekonomije i opravdanju tog naziva tigra sa Tatre. Kažem, pored toga što je imala značajne ekonomske boljitke, odnosno značajne ekonomske performanse koje je dostigla nakon stupanja u članstvo, ona je takođe, kako sam igrala, stabilizirajuću ulogu u regionu. Bilateralni odnosi sa Mađarskom jesu opterećeni teškom prošlošću, ali reklo bi se da nisu nikad bili bolji. Dakle, ima tu prostora još za napredak, ali iz ove pozicije gledano su na najboljem mogućem nivou. Sve one nestabilnosti, populizam, euroskepticizam koje možemo sresti u Budimpešti, u Varšavi ili u Pragu, ne možemo da ih sretnemo u Slovačkoj. Dakle, i centralizacija vlasti i sve u vezi s populizmom i euroskepticizmom, toga nema u Bratislavi. Taj, da kažemo, uslovno rečeno, benigni kontekst je omogućio svakoj slovačkoj vladi da vodi pragmatičnu, odgovornu politiku, zasnovanu na tom strateškom imperativu da se drži glavnog toka Evropske unije i integracije u eurozonu. Osim u jednom trenutku kada je bilo dramatično glasanje o paketu za spas Grčke, u novembru 2011. godine kada je i pala slovačka vlada, Bratislava je, osim tog, dakle, nepružanja podrške merama za spas Grčke, podržala je sve mere za reagovanje na krizu, od Evropskog mehanizma za stabilnost preko fiskalnog sporazuma do bankarske unije, bez mnogo kontroverzi i bez mnogo pažnje javnosti čak i kod kuće, dakle u Slovačkoj. Premijer Robert Fico je krajem 2013. godine signalizirao da bi pozdravio još čvršću integraciju u fiskalnim i ekonomskim pitanjima i to je bio očigledan znak koliko postoji snažan domaći konsenzus u Slovačkoj o evropskim pitanjima i o evropskim poslovima. Dakle, taj konsenzus je retko zabeležen u nekoj drugoj državi centralne Evrope.
skoro sve glavne političke partije podržavaju prointegracijsku agendu, dakle sve se zalažu za produbljivanje integracije, bez obzira na ideološka njihova predubeđenja. I prosto to je podržano i glasovima njihovih birača, dakle takođe i birači podjednako podržavaju njihovo opredeljenje ka nastavku integracije, odnosno ka sve dubljoj integraciji. To je prosto dovelo do jednog kontinuiteta i doslednosti u njihovoj europskoj politici, kakva nije viđena, rekla sam, ni u jednoj drugoj državi iz Višegradske grupe. Naprimer, kandidatura Slovačke za članstvo u eurozoni pokrenuta je sredinom 2000-ih godina od strane koalicije desnog centra koju je predvodio Mikuloš Dzurinda, pomenila sam ga prošli put, i taj zadatak je propisno završen od strane prve vlade Roberta Fica, koji je bio najveći Dzurindin protivnik i koji inače radio na poništavanju tih prethodnih neoliberalnih reformi svog prethodnika. Ali, kada je reč o eurozoni, njih dvojica su nastavili da slede istu politiku. Dakle, nije bilo razmimoilaženja kada je to pitanje, EU pitanje došlo na dnevni red, bez obzira što su oni imali drugačije poglede na neoliberalne reforme. Ovo je bio zajednički cilj ka kome su uspešno stigli jedna desničarska i jedna ne tako desničarska vlada koja ju je nasledila. Postoji i ono što se, možda se kaže, loša strana tog prećutnog domaćeg konsenzusa o evropskim pitanjima i evropskoj politici. To je činjenica da ne postoji potreba ni za kakvom javnom debatom o mestu njihove zemlje u institucionalnom pejzažu Europske unije. Takođe, postoji nedostatak interesovanja za pitanje EU, pošto se ona nekako podrazumevaju. To se zove konzumerizam evropskih integracija. Dakle, veliki deo političke i intelektualne elite zalaže se za neku vrstu pasivnog konzumerizma. To se i s jedne strane je i dobro i loše. Dakle, za Slovačku konkretno nije loše jer nema nikakvih skretanja sa puta. Dakle, vrlo je stabilno nastavlja da funkcioniše u tom uzdrmanom evropskom okruženju, ali možda je ipak poželjno da se animiraju slovački građani i da se ta debata pokrene u javnom diskursu. Mi možemo razlikovati dva perioda u odnosu Slovačke i Evropske unije. Prvi period je ona dobro poznata trauma izostavljanja iz početnog procesa pridruživanja i izuzetan napor koji je Slovačka uložila da sustigne svoje višegradske susede, odnosno ostatak višegradske grupe početkom 2000. godina. Drugi period u odnosu Slovačke i Evropske unije jeste nakon njenog pridruživanja eurozoni 2009. godine i ta, da kažemo, njena ambivalentna pozicija prilikom spasavanja Grčke, što je i dovelo na kraju do kolapsa jedne vlade 2011. godine. Analiza evropske politike Slovačke se ne može odvojiti od analize unutrašnje politike u Slovačke. Tako da vratila bih se na ono o čemu sam i prošli put govorila. Dakle, nakon mirno, nešto na vrlo kratkim crtama i iz malo drugačijeg ugla, dakle, nakon mirnog raspada Čehoslovačke do kraja 1992. godine, unutrašnja politička polarizacija se jasno odrazila na međunarodni položaj Slovačke. Sećate se, između 92. i 98. populistički premijer Vladimir Mečiar i njegova stranka Pokret za demokratsku Slovačku doneli su niz, da kažemo, loših nedemokratskih odluka po Slovačku. To je dovelo do najveće izolacije njihove zemlje u Evropi. Slovačka je vrlo brzo zaostala za svojim susedima u procesu integracija. Njeno pristupanje Organizaciji za ekonomsku saradnju i razvoj je odloženo 1996. godine upravo zbog zaostajanja u tržišnim reformama.
Takođe, 1997. godine reformistički opozicioni lideri i veliki deo društva su bili užasnuti gledajući kako tri višegradska suseda su pozvana da se pridruže, da otvore pregovore sa Unijom i sa NATO-om, a kako oni tapkaju u mestu, što se kaže. Komisija je u tom izveštaju, da se podsjetimo, iz 1997. godine i 1998. ukazala na dugu listu deficita u oblasti demokratije i ljudskih prava. Vrlo je bilo poražavajuće za Slovake da su oni jedini koji nisu ispunili političke uslove iz Kopenhagena. Izostavljanje iz proširenja Evropske unije i NATO-a je bio jedan od glavnih izvora krize identiteta u zemlji i ta kriza je na kraju kulminirala političkim promenama. Dakle, birači su otkazali poslušnost, da kažemo, Merčerovoj vladi, upravo zbog te tolike izolovanosti i tih problema u kojih je gurnula Merčerova vlada. Prekretnica je, kao što znate, nastupila na izborima koji su održani 1998. godine, kada je široka demokratska koalicija ujedinjene opozicije na čelu sa Dzurindom pobedila na izborima. Iako je bila heterogena ta koalicija, nova koalicijna vlada na čelu sa Dzurindom, ona je uspela da opstane tokom četvorogodišnjeg mandata, a bila je heterogena zato što je uključila i katoličke konzervativce ili liberale, i bivše komuniste, i etničke Mađare, dakle vrlo jedna široka koalicija. I glavni fokus te nove vlade je bio na strateškom cilju vraćanja zemlje na put integracija i na oživljavanje stagnirajuće ekonomije. Krajem 1999. godine Evropska unija je prepoznala te trud i napredak u Slovačkoj, odnosno napredak Bratislave, i pozvala je i Slovačku da i ona otvori pregovore u februaru 2000. godine. Glavna preferencija slovačke vlade je bila da što pre završi pristupne pregovore i da uđe zajedno sa ostatkom Višegradske grupe. To je bio glavni cilj. Jedino kontroverzno pitanje koje je izazivalo domaću debatu, iako bez mnogo uticaja na dalje tok pregovora o članstvu, jeste bilo pitanje ukidanja nuklearnih reaktora u Bohunicama. To ukidanje je slovačka vlada obećala da će završiti, da će zatvoriti te reaktore 2006. odnosno 2008. godine. Opozicija tadašnja, koja je uključivala Ficovu novoosnovanu populističku stranku levog centra pod nazivom Smer, je kritikovala vladu zbog tog obećanja da će zatvoriti fabriku, odnosno nuklearne reaktore, jer je smatrala da to slabi profil zemlje u energetskom sektoru i prosto su je napali vladu što je poklekla pod pritiscima Brisela i susedne Austrije. Međutim, slovačkim diplomatama i pregovaračima koji su vodili pregovore sa EU bilo je jasno da razgradnja ta dva zastarela nuklearna reaktora iz perioda komunizma je bila preduslov za pristupanje Evropskoj uniji i onda su se oni fokusirali više na obezbeđivanje većih iznosa iz EU fondova kako bi se nadomestili ti povezani troškovi. Dakle, kad se ukinu ta radna mesta, gde dalje, kako dalje zaposliti te ljude koji su radili u tim nuklearnoj elektrani, odnosno u jednom i u drugom bloku. Tokom samih pregovora Slovačkoj su dosta koristili saveti i iskustva koje je mogla da podeli sa Češkom, sa kojima je imala sličan pravni sistem, slično nasleđe bivše zajedničke države, a takođe i drugi faktori su takođe igrali ulogu. Koji su to drugi faktori? Misli se prvenstveno na položaj Slovačke. Dakle, kao što je visoki tadašnji zvaničnik komisije Dirk Megrang objasnio u jednom govoru u Bratislavi, da je Slovačka se toliko nalazi u središtu Evrope da bi različiti datumi pristupanja za višegradske države, znači za Poljsku, Češku i Mađarsku i Slovačku, mogli da pokrenu pitanja spoljnih granica i trgovine, a ta pitanja bi trebalo da se izbjegavaju. U prevodu, ova rečenica može da se primjeni i na Zapadni Balkan. Dakle, Zapadni Balkan je toliko okružen Evropskom unijom da nema besmisleno da se ostavi kao izolovano ostrvo toliko
toliko okruženo i toliko povezano sa državama susednjima koje su članice Evropske unije. Dakle, nije ista paralela, ali gotovo da je slična. Koristeći pozitivan regionalni i evropski kontekst, Slovačka je završila pristupne pregovore, rekli smo na vreme, pridružila se 1. maja 2004. i to samo 5,5 godina nakon Mečerovog svrgavanja, da kažemo, sa vlasti. Tako je Slovačka izbjegla sudbinu Bugarske i Rumunije, koje su mogle da čekaju do 2007. godine da postanu članice, a bile su u tom istom drugom talasu otvaranja pregovora, u drugoj grupi, u stvari, zemalja kandidata. Ulazak u Uniju je imao široku podršku među građanima Slovačke. Istraživanje javnog mnjenja iz oktobra 2003. godine, ali istraživanje Eurobarometra u stvari, je pokazalo da je 61% ispitanika rekao da bi članstvo Slovačke koristilo slovačkim građanima, članstvo u Europskoj uniji, u poređenju sa 30% onih koji su rekli da to ne bi koristilo njima. A referendum o članstvu je pokazao još značajniju podršku integracijama. Čak 94% ovih slovačkih građana je izjasnilo se za članstvo Slovačke u Europskoj uniji, samo 6% je glasalo protiv. Uz izlaznost od 52%, znači ove brojke ako uporedimo sa susedima, sa 84% za, 16% protiv u Mađarskoj, izlaznost 45% i 77% za, 23% u Češkoj, izlaznost 55%. Dakle, vidimo da je daleko veća podrška i u tom trenutku bila slovačkih građana, a i danas, dakle, evropskim integracijama, odnosno članstvo njihove države u Europskoj uniji. Ta inicijalna trauma izostavljanja, a potom i sustizanja drugih, nesumnjivo je oblikovala taj proevropski konsenzus Slovačke. U periodu nakon Mečiara je bio glavni motiv da se iskoristi istorijska prilika da se te mlade i slabe institucije usidre u taj jači evropski okvir. A drugo, ovo iskustvo je proizvelo jedan moćan narativ u kome se briselske institucije i briselski nivo vidi kao krajnja mera zaštite od zloupotreba i demokratske zloupotreba i nesposobnosti vlade kod kuće. Početkom 2000. godina Slovačka je negovala imidž države koja je bila povoljna za poslovanje i taj imidž je i dan danas prati. Taj prvi paket mera štednje koji je usvojen 1999. godine uključivao je reformu javnih finansija da bi se obuzdala fiskalna potrošnja koja je izmakla kontroli tokom prethodnog perioda Mečerove vlasti i privatizaciju banaka u državnom vlasništvu. Čišćenje od tih takozvanih loših kredita i dokapitalizacija bankarskog sektora koštali su direktnu cenu od 11% bruto društvenog proizvoda. Najveće banke su potom prodate novim vlasnicima, prvenstveno Austrijancima i Italijanima. I kao rezultat toga svega, bankarski sektor u Slovačkoj je danas u mnogo boljem stanju nego u većini zemalja Evropske unije, a lokalne banke su među najzdravijima, među ostalim u svojim matričnim grupama. Taj program Slovačke orijentisan ka ekonomskim reformama je pomogao njoj da postane članica Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj 2001. godine, a na izborima 2002. godine iznenađujuće je pobedio opet desni centar i to je bila do neke posledice nedostatka kredibilne opozicije i alternative. Ta druga Dzurindina vlada od 2002. godine je iskoristila novi mandat da sprovede ambiciozne pakete reformi poreskog, zdravstvenog, penzionog i socijalnog sistema. Te reforme su bile kontroverzne u smislu u inostranstvu, jer su tadašnji nemački kancelar Gerhard Schröder i Nicolas Sarkozy, koji je tada bio francuski ministar financija, osudili poreske reforme u novim državama članicama kao poreski dumping. Kao rezultat svega, Slovačka se udružila sa baltičkim državama, Estonijom, Letonijom i Litvanijom, kao i Republikom Irskom i Velikom Britanijom, protiv onoga što mnogi vide kao francusko-nemačke pokušaje da ograniče konkurentske prednosti drugih zemalja članica Evropske unije. Politička i ekonomska stabilnost zemlje, zajedno sa jedinstvenom poreskom stopom i privlačnim posticajima za investicije, značilo je da je Slovačka
doživela, znači to da je Slovačka doživela procvat direktnih stranih investicija, a automobilska industrija se pojavila kao ključna meta za te direktne strane investicije. Investicije su počele sa Volkswagenom u ranih 90. godina, a ubrzale su se sa investicijama Kije i Peugeot Citroena u prvoj polovini 2000-ih, privlačeći na taj način veliki broj proizvođača automobilskih delova. Ima jedan interesantan podatak, to je da je 2013. godine Slovačka proizvela više automobila od Italije, čak 930.000, i ostala najveći svetski proizvođač po glavi automobila po glavi stanovnika. Automobilska industrija generiše ukupno 26% ukupnog slovačkog izvoza. A između 2002. i 2008. godine Tatarski tigar je imao visok ekonomski rast. Što se tiče BDP-a po glavi stanovnika, ona je uspjela da smanji jaz u odnosu na Češku sa 18 na 8 procentnih poena, pa čak i da pretekne i Mađarsku tokom pre krize eurozone 2009. i 2010. godine. Dakle, videli smo da iz ovih parametara da je Slovačka odlično iskoristila svoje članstvo u Evropskoj uniji, da ima zapanjujuće rezultate u ekonomskom pogledu, da ima stabilne institucije i da je dobro usidrena u taj evropski korpus. Tako da možda ovo njeno iskustvo, možda treba učiti na njenom iskustvu, jer zaista su preporuke vrlo pozitivne za neku državu koja pretenduje da postane članica Evropske unije. Hvala na pažnji.